Dakle, 3 su načina kako se svako od vas može poboljšati u otvorenoj vodi. Mnogi triatlonci izgubili su sate i sate radeći, boreći se za tu sekundu na 100 metara, a zatim kada je došla njihova utrka, jednostavno nisu mogli od toga profitirati. Ovo je prvi način. Naučite pravocrtno plivati, a to znači da koji put kad zatvorite oči, pokušajte isplivati 50, možda 100 metara, zatim pogledate liniju A do B i vidite koliko ste se od nje odmakli. Nećete vjerovati, ali neki puta i na udaljenost od 100 metara izgubimo 50 metara. Ona tamo žuta će biti točka B. Ja ću krenuti, stavit ću ovu masku, ali ću zažmiriti i pogledat ću koliko pijem. Vi ćete provjeriti jer ću točno staviti kameru. I budite uvijek u toku za naredne videe kako biti bolji plivač u otvorenoj vodi. Nekada kao vrhunski sportaš volio sam imati idealne uvjete. To je jedan od razloga zašto sam plivao ujutro kad je more bilo mirno. No sada kad sam iskusniji i sada sam puno efikasniji u plivanju u moru, u otvorenoj vodi, a to je ujedno moja preporuka da ne izbjegavate valovito more, jer to je najbolji način da savladate pravocrtno gibanje.